San svakog baštovana je da mu povrće u organskoj bašti tokom čitave sezone bude bujno, zeleno, da cvjeta i konstantno donosi plodove. Naravno da je to izuzetno teško postići, jer u industrijskoj proizvodnji koriste se industrijska đubriva i hemijska zaštita, a u organskoj proizvodnji prepušteni smo korištenju stajnjaka i tečnih biljnih organskih đubriva, a za zaštitu koristimo uglavnom rastvore koje sami pripremamo. Počesto nas tokom ljetnih mjeseci iznenadi ovakva boja listova, odnosno pojava ovih žutih mrlja na njima. Osnovni makronutrijenti u proizvodnji povrća i voća su azot, fosfor i kalijum i njih najviše i koristimo u uzgoju. Međutim, u makronutrijente spadaju i kalcijum, magnezijum i sumpor, ali su oni mnogo manji, sa izuzetkom kalcijuma koriste iako su veoma potrebni. Uloga magnezijuma je ključna u više procesa koji se odvijaju u biljkama, uključujući i fotosintezu, od koje praktično zavisi biljni svijet, jer mnogi enzimi u biljnim stanicama zahtijevaju magnezijum kako bi mogli ispravno funkcionisati i bez njega nema proizvodnje hlorofila koji listovima daje zelenu boju. Njegov nedostatak prvo se manifestuje na najstarijim listovima i oni dobijaju blijedo-žute mrlje koje potom nekrotiraju i postaju smeđe. Naravno, ovo se postepeno širi i na mlađe listove. Zna se desiti da magnezijuma ima u zemljištu, ali zbog visoke koncentracije kalijuma i azota, prevelike vlažnosti, naročito na gredicama sa paprikama i krastavcima, pa donekle i u paradajzu, dolazi do ove pojave jer biljka ne usvaja magnezijum. Ovo što moramo uraditi je regulisanje vlažnosti, odnosno učestalosti zalivanja, ali biljkama u svakom slučaju moramo dodati magnezijum. Oni koji koriste mineralna đubriva znaju da postoje brojne kombinacije NPK sa dodatkom magnezijuma. Znači, uz osnovne elemente azot, fosfor i kalijum dodaje se obično oko 3 do 5% magnezijuma. U organskoj proizvodnji to moramo odraditi sami. Najlakše je u bilo kojoj apoteci, marketu, drogeriji ili slično kupiti magnezijumske tablete koje mi zovemo šumeće, međutim njih postoji više vrsta i obavezno treba uzeti magnezijumske tablete. U jednu zasebnu posudu prvo naspemo 600 do 700 ml mlake vode i potom u nju dodamo 100 ml mlijeka. Mlijeko ima nezamjenjivu ulogu u baštovanstvu, jer pored zaštitne uloge, ono sadrži i hranljive materije poput proteina i ugljenih hidrata koji su neophodni biljkama. U taj rastvor ja ću potom dodati 5 ovih tableta po 4 grama, znači ukupno 20 grama magnezijuma, što je otprilike jedna supena kašika ukoliko eventualno imamo magnezijum u prahu. Znači, može ili 5 ovih tableta po 4 grama ili jedna supena kašika magnezijuma u prahu i to dodajemo u ovu mješavinu vode i mlijeka. Magnezijumske tablete vrlo brzo se
rastvore, evo već se vidje mjehurići. Kod otapanja ove tablete stvaraju veliku količinu pjene, pa ću dodati i par listova lovora. Lovorov list sadrži željezo, kalcijum, kalijum, također nešto magnezijuma, zatim cink i vrlo dobro dolazi biljkama u ovom periodu. Ovo ćemo ostaviti da stoji otprilike sat vremena. U međuvremenu trebamo pripremiti kofu sa 9 litara ostajale vode. Ukoliko koristimo vodu iz vodovoda, takva voda treba da ostoji bar par sati na suncu da bi hlor potpuno ispario, a najbolje je da stoji dan ili dva. U ovu kofu potom sipamo ovaj rastvor koji sadrži magnezijum, mlijeko i listove lovora. Sa ovim rastvorom kasno predveče zalivamo krastavce, paprike i paradajz. Po jednoj biljci dovoljno je od 300 do 500 ml i rastvor se koristi jednom u mjesec dana. Ne postoji ništa što će mrtve biljke vratiti u život, ali postoje ovakvi rastvori koji će doprinijeti da biljke ostanu sa zelenim listovima, da normalno rastu, napreduju, cvjetaju i donose plodove. Jer bez magnezijuma nema hlorofila, a hlorofil se stvara putem fotosinteze, što znači da listovi moraju ostati zdravi da bi se biljka normalno razvijala, a u tome će im pomoći upravo ovaj rastvor. Najbolje je rastvor testirati na svakoj vrsti povrća, predveče zaliti jednu ili dvije biljke i sačekati dan ili dva. Ukoliko nema nikakve negativne pojave, treba nastaviti sa prihranom svih ostalih biljaka. Nepotrošeni dio rastvora možemo čuvati u hladnoj i tamnoj prostoriji poklopljen i do 30 dana. Rastvor može da se koristi i folijarno, što ja nikada ne radim zbog vrlo malog efekta, i treba ga prije toga procijediti i koristiti isključivo po zalasku sunca ili rano ujutro. Moja preporuka je da se rastvor koristi za zalivanje.